Pa jaco, šta znaš o Vorholovoj smrti? Jedino to da mu je posmrtni govor održala Yoko Ono. To znamo o njegovoj smrti. A ti, šta ti znaš o smrti Andy Warhola? Pa to da je sahranjen na grčko-katoličkom groblju u predgrađu Pittsburgha i da je umro u snu od iznenadnog infarkta. Sva groblja su smeštena u predgrađima, daleko od očiju, tako da ni pittsburgško groblje ne predstavlja izuzetak. Smrt Andy-a Warhola vodi pravo ka Yoko Ono, a nigde Elizabeth Taylor, njegove muze. Gospođa Yoko Ono je baš talentovana da ispraća ljude na onaj svet. Prvo Johna Lennona, pa onda Andy-a Warhola,